Zapratite kanal i ostanite u toku sa novim vestima. 13. juna 2025. Izrael pokreće preemptivni vazdušni napad na ključne iranske nuklearne i vojne objekte, Natanz, Fordo, Esfahan i druge lokacije. Cilj ovih udara je da se zaustavi iranski nuklearni program i onesposobe odbrambeni sistemi, uključujući onesposobljavanje protivvazdušnih sistema korišćenjem dronova Mossada. Ova akcija je pokrenula niz intenzivnih sukoba koji su trajali 12 dana, a tek 24. juna je postignuto krhko primirje. U naredna 3 dana, Iran brzo reaguje ispaljivanjem raketa i dronova prema izraelskim gradovima Haifa i Tel Aviv. Napadi su izazvali značajne civilne žrtve, desetine poginulih i ranjenih. Teheran je čak pogodio i zgradu državne televizije IRIB tokom emitovanja, što je dodatno podiglo tenzije. Civilni objekti su pretrpeli značajnu štetu. Od 17. do 20. juna sukob se širi. Iran premešta rakete u regionu i zapretio je zatvaranjem ključnog pomorskog prolaza, Hormuzskog moreuza. Ova pretnja izaziva evakuaciju iračkih i katarskih baza, uključujući američku bazu Al-Udeid u Kataru. Iako su fizičke štete minimalne, efekat na psihološki i geopolitički nivo je ogroman. Posljedice se odražavaju na globalno tržište nafte kroz skok cena i povećane premije osiguranja. Iran je zvanično suspendovao saradnju sa Međunarodnom agencijom za atomsku energiju, što dodatno pogoršava diplomatsku krizu. Juna, po naređenju tadašnjeg predsjednika SAD Donalda Trumpa, američke snage izvode vazdušne udare na 3 iranska nuklearna objekta sa ciljem daljeg narušavanja iranskog nuklearnog potencijala. Iran uzvraća 23. juna raketnim napadom na američku bazu Al-Udeid u Kataru u operaciji nazvanoj Glad Tidings of Victor. Tokom ovog perioda tenzije u Hormuzu dodatno rastu uz prijetnje blokadom tankerskih ruta. Posredstvom SAD 24. juna uspostavljeno je krhko prekid vatre. Obe strane proglasile su pobedu, ali trajno rješenje još nije postignuto. Tokom sukoba poginulo je oko 610 Iranaca i 28 Izraelaca, dok su stotine ranjene. Više od 100.000 ljudi napustilo je Teheran zbog bezbednosne situacije. Humanitarne organizacije izrazile su ozbiljnu zabrinutost zbog civilnih žrtava i uslova za izbjeglice. Globalni efekti sukoba su značajni. Cena nafte porasla je do $110 po barelu, dok su financijska tržišta pokazivala nestabilnost. Međunarodni monetarni fond upozorava da bi dalji sukob mogao ugroziti globalni ekonomski rast. Kina je pozvala na smirenje i dijalog, dok su SAD i saveznici apelovali na prekid blokade Hormuzskog moreuza. Regionalne sile poput Rusije i Turske prate situaciju sa oprezom i nastoje da balansiraju svoje interese. Ovih 12 dana intenzivnih ratnih operacija pokazalo je koliko brzo sukobi u regionu mogu eskalirati sa lokalnog na globalni nivo. Krhko primirje je uspostavljeno 24. juna je samo privremeno, a dalji razvoj događaja zavisit će od sankcija, međunarodnih pregovora i mogućih novih vojnih akcija. Pratite nas za detaljnije analize i novosti o sankcijama i stanju nuklearnih inspekcija. Zapratite naš kanal za još novih vesti.